Naslov govori o oboljenjima kardiovaskularnog sistema i o oboljenjima respiratornog sistema. Obzirom da za navedeni nastavni predmet nije postojala odgovarajuća literatura, kolege profesorica Larisa Dizdarević-Hudić, docentica Katarina Kovačević, docent Denis Mršić, docent Mirsad Selimović i ima tu još koautora knjige, ujedinili smo snage i evo na jednom mjestu smo napisali literaturu, znači za studente, gdje smo dali detaljne podatke o oboljenjima kardiovaskularnog i respiratornog sistema. Pisali smo o simptomima i oboljenje jednog i drugog sistema, obzirom da se simptomi isprepliču i jedni i drugi pacijenti mogu imati otežano disanje, zamaranje i oticanje nogu. Na koji način razlikovati da li se radi o oboljenju srca ili o oboljenju pluća. Opisane su detaljno dijagnostičke metode za postavljanje dijagnoze bolesti kardiovaskularnog sistema i respiratornog sistema i mnogobrojna oboljenja iz te patologije kardiovaskularnih oboljenja, počevši od ishemijske bolesti srca, infarkta miokarda, srčane insuficijencije, arterijske hipertenzije, endokarditisa, miokarditisa, perikarditisa, poremećaja srčanog ritma, a kolege pulmolozi su pisali o oboljenjima respiratornog sistema, tako da su opisani bronhitisi, hronična opstruktivna bolest pluća, tumori pluća, plućna tromboembolija i istakla bih kako bismo na kraju napisali dva veoma važna poglavlja, a tu su poglavlje o rehabilitaciji pacijenata oboljelih od respiratornih oboljenja i rehabilitaciji pacijenata oboljelih od kardiovaskularnih oboljenja. U vrhu samom oboljevanja opšte populacije i smrtnosti opšte populacije su kardiovaskularna oboljenja. Sva druga oboljenja, respiratorna oboljenja, infektivna oboljenja, maligna oboljenja su na ljestvici ispod, znači broj 1, i oboljevanje i smrtnosti i u svijetu i u Bosni i Hercegovini jesu kardiovaskularna oboljenja, mada se bilježi porast učestalosti oboljelih od respiratornih oboljenja, od hronične opstruktivne bolesti pluća i od tumora pluća.